Škola futbala je u trenažnom procesu. Počeli smo sa radom 9. januara, bili smo na kratkoj pauzi. Deca se takmiče u Ligi budućih šampiona u Rumi. To nam je već treća godina kako nastupamo u tom takmičenju. Prijavili smo 6 ekipa u 5 generacija i mogu da kažem da smo onako dobro plasirani. Sve ekipe nam se nalaze u vrhu i borimo se za prva 3 mesta gde organizator dodeljuje pehare i medalje. Treniramo u sportskoj hali 3 puta nedeljno, upis je otvoren cele godine, tako da svi koji žele da treniraju fudbal i hoće da treniraju mogu da dođu u halu ili da kontaktiraju mene putem društvenih mreža, telefona, mi to stalno objavljujemo i na našoj stranici. Svi zainteresovani da dođu, da probaju, da treniraju, prvi mjesec za sve polaznike je uvijek besplatan, tako da dečaci i devojčice, eto, ovim putem ih pozivam da dođu, da pokušaju, da probaju, da vide, osete čari fudbala. Što se tiče omladinske škole, uskoro počinju i pripreme kadeta i pionira. Kadeti nam nastupaju u drugoj ligi Vojvodine, nalaze se u sredini tabele. Uglavnom ti momci se pripremaju kroz to takmičenje za prvi tim, pošto mi nemamo mladince. Nama su kadeti filter i imamo pionirsku ligu koju sam ja baš i trener. Oni se takmiče, odnosno mi se takmičemo u kvalitetnoj ligi Vojvodine. Nalazimo se na 7. mestu i ono što mogu da kažem za ovu ekipu je da smo 4. najbolja ekipa po broju postignutih golova u Srbiji. Postigli smo 63 gola za polusezonu i imamo najboljeg strelca u Srbiji, to je Mihajlo Gićanov sa 28 postignutih golova. Tako da jedna talentovana generacija koja pokazuje veliki potencijal i nadam se da će kroz dobar rad u narednom periodu dosta tih dečaka i zaigrati u nekim većim klubovima, a naravno i za prvi tim Radničkog.